poštovani gledalci, dobar prijem sa gradskog stadiona u Kruševcu. Videli ste sudiju Stanka Ostraćanina iz Kraljeva, kako je uzo rekvizit, fudbalsku loptu, kreće prema centru, vodi današnje aktere meča sa vaše leve strane u žutoj opremi fudbaleri Trajala iz Kruševca, u beloj Kabel iz Novog Sada. Jedna od važnih utakmica u prvom delu prvenstva za kruševačkog predstavnika, za fudbalski klub Trajal. Treba ispraviti poslednje tri utakmice, poraz u Novom Pazaru, nerešen u Zemunu i neuspeh u Pirotu. Da li će Kabel platiti za sve, vidjet ćemo u nastavku. Za današnji meč trener Goran Lazarević nije imao problema, izveo je najbolji sastav, sastav koji će jurišati da osvoji tri boda koja će učvrstiti Trajal na vrhu tabele. Na golu Stefan Stojanović, u odbrani Sava Radić, Nikola Radmanovac, Nemanja Trajković i Igor Petrović, ispred njih Nemanja Milisavljević, Admir Kecap, Filip Gogić i Nikola Milošević, i u napadu Uroš Stepanović i Ivica Jovanović, rezerve Nenad Jovanović, Džof Osman, Ličević, Savić Đurović, Punoševac i Tomić, pomoćni trener Ivan Radivojević, trener golmana Saša Bakuš, pomoćni trener Bojan Marjanović, fizioterapeut Miloš Mihajlović, doktor Milan Mandelc, predstavnik kluba Nebojša Popović, komesar za bezbednost Predrag Stanisavljević. Novajlija u prvoj ligi Srbije, Kabel iz Novog Sada i njihov trener Zoran Vasiljević uspeli su da se domognu prve lige Srbije, bili su najbolji u srpskoj ligi Vojvodina i trenutno su četvrti sa 11 bodova. Kabel igra u sastavu Goran Vukliš, Marko Bjeković, Vladimir Ilić, Milovan Petrić kapiten, Đorđe Pantelić, Nenad Kočović, Ciril Nebo, Faruk Bihorac, Marko Mandić, Predrag Vladić i Predrag Uvedarica, rezerve Vukašin Pilipović, Luka Jovanić, Kosta Dražić, Milan Srbijanac, Zoran Karić, Vojislav Balabanović i Aleksa Vujić. Prvi pomoćni sudija, prvi pomoćnik Dragan Nikolić, drugi Nebojša Savić, četvrti Dalibor Manojlović, delegat Ivan Nikolić. Počela je utakmica, u pitanju je sedmo kolo prve lige Srbije. Na gradskom stadionu Kruševcu oko 200 gledalaca. Kabel napada preko Ćirila. Očekujemo ubacivanje, centar šut. Skoče Vladić i lopta do golmana Stojanovića. Otvoreno su krenuli Novosađani prema golu golmana Trajala. To može biti i dobro, faktički gledat ćemo jedan otvoren meč i nadamo se da će Trajal uspeti da zabeleži neku pobedu. Trajal ima 10 bodova, Kabel 11, Kruševljani 3 pobede, jednu nerešenu utakmicu i 2 poraza, Kabel 3 pobede, 2 nerešene i 1 poraz. Napada Trajal, Kecap je zakasnio, Vukliš, golman Kabela, je uhvatio loptu. Vidjet ćemo kako će se Novosađani predstaviti kruševačkoj publici. Lepo vreme, idealni uslovi za lepu fudbalsku predstavu. Trener domaći Goran Lazarević u vatru je ubacio Nemanju Trajkovića da pomogne odbrani. Od samog početka utakmice i Nemanja Milisavljević, tu je i Sava Radić. Nema rešenja Radmanovac, osim da vrati do golmana Stojanovića. Poigrava se golman Trajala i Trajković iz prve u aut. Prave problem bez problema fudbaleri Trajala. Lopta sa strane, aut za Kabel. Bjeković, kombinuju Novosađani na sredini terena. Ilić, još jednom Bjeković, oduzima loptu Kecap, Milošević, vraća Milošević prema Igoru Petroviću. Punoševac je na klupi, levi bek Trajala, Dušan Punoševac.
Milisavljević. Nema ni Đurovića. Zadržava loptu iskusni Milisavljević. Da li će stići Igor Petrović? Ne stiže. Prekršaj svira Ostraćanin. Traži se pobeda na ovom meču. Traži se četvrti trijumf fudbalera Trajala. Napada Pantelić po desnoj strani, centrira, Trajković ispravi, interveniše, Ilić vraća prema Vladiću, dobra varka fudbalera Kabela, prilika, sam je igrač Kabela, ko je tu zakasnio, Igor Petrović u razgovoru sa Kecapom. Mora mnogo ozbiljnija odbrana Trajala da pazi na Pantelića. Napada Trajal. Sava Radić dugo je bio povređen. Vidjet ćemo kakvu mu je ulogu spremio trener Lazarević. Gogić prema Radiću. Radić iz prve prema Milisavljeviću, out za Trajal. Milisavljević gleda raspored svojih fudbalera, u vatru ubacuje Jovanovića. Ima li kornera? Ne. Još jedno Milisavljević. Gogić gubi loptu. Vladić. Kontra Kabela. Prelazi Radmanovca, prilika za Kabel, interveniš Radmanovac u pravom trenutku. Gogić, mora se čuvati ova lopta. Gogić. Pokriveni su Milisavljević i Jovanović. Dobro je ovo uradio Gogić. Out za Trajal. Radić prema Radmanovcu. A Nebo Ćiril junior, tamnoputi fudbaler Kabela, pokazuje da je veoma kvalitetan fudbaler i mora se paziti na njega. Stepanović i Igor Petrović, neoprezno je startovao fudbaler Trajala. Opominje ga sudija Ostraćanin. Naredni prekršaj biće žutog kartona. Buni se golman trener Zoran Vasiljević, trener Kabela, smatra da je ovo za žuti karton. Nastavlja se utakmica, lopta prema junioru, ko će do lopte? Kočović, ide Kočović, bravo za Gogića. Gogić iz prve prema Milisavljeviću, beži lopta Milisavljeviću, na pravom mestu Petrić, napada Stepanović. Brane se fudbaleri Kabela. Radmanovac i junior, prekršaj za Trajal. Sedmi minut utakmice u Kruševcu, 0-0 za sada. Milošević, Gogić. Radić i Gogić. Dva mlada fudbalera. Lopta prema Stepanoviću, stići će ovo Stepanović. Precizan je bio Stepanović u Pirotu kada je Trajal poveo sa 1-0. Radić zove Gogića, ide Gogić, zastaje, moraće da vrati prema Radmanovcu. Nemaju rešenje, fudbaleri Trajala, dobro je ispalo. U aut je izbacio Mandić. Još jednom Radić. Prilazi Jovanović, teška pozicija za Jovanović. Gogić gradi. Može lopta i na drugu stranu prema Igoru Petroviću, međutim Trajković ponovo vraća. Radmanovac. Utrčava Kecap. I kakva greška Radmanovca. Pogrešuje Radmanovac. Au za Kabel. Milisavljević. Iskusni Milisavljević. Od njega mnogo očekujemo, kao i od Miloševića. Međutim, za sada ne ide.
Pantelić kontra Kabela. Vratili su se futboleri Trejala. Bjeković. Moraće Bjeković da vrati svoj odbrani. Petrić, kapiten Kabela. Kombinuju odbrambeni futboleri iz Novog Sada. Bihorac. Trajković i Junior, dobro se umetnuo Nemanja Trajković. Junior je naleteo i dobar prekršaj za Trajal. Ko će izvesti, morat će da se vrati lopta. Nemanja Trajković prema Gogiću. Gogić je taj centralni vezni. Od njega kreću napade i Radmanovac, Radmanovac, Trajković. Propušta loptu Gogić, kaže mora mnogo ozbiljnije protiv Kabela. Ipak je ovo prva liga Srbije, gledamo kvalitetan fudbal. Treba se dosta namučiti za tri boda. Napada sada Kabel. Bjeković. Bjeković prema Vladiću i ofsajd pozicija. Nepotrebno gubljenje lopte može dovesti do primljenog gola. Sve su ovo igrači koji su maltene na domak Super lige. Evo TSC šta pravi u Super ligi, vodi na tabeli. Ekipa koja je prošle godine igrala prvu ligu Srbije, sada je bez poraza. Milošević, ide Milošević, bravo za Miloševića, ali pobegla je lopta preko noge. Bodri ga trener Lazarević. 10. minut, 0-0 u Kruševcu. Radić je dobro skočio između dvojici igrača, Juniora i Govedarice. Aut za Kabel. Lopta prema Junioru, Radmanovac. Radmanovac iz prve, vraća Kočović. Korpulentni Junior hvata ovu loptu, daje prema Govedarici. Radić na pravom mestu, krade Stepanović, bravo za Stepanovića. Gogić Stepanović. Lopta za Trajal. Radić, žuri se Radiću, želi što pre da njegova ekipa dođe do vodstva. Dobar pas Gogića prema Igoru Petroviću. Prilazi kapiten Milošević. Milošević gleda raspored. Najbliži je Gogić, utrčava Milisavljević. Milisavljević pas, ali neprecizno, nije gledao gde se nalaze Stepanović i Jovanović. Kabel sada napada, Junior, greši Junior, Radić brzo prema Gogiću, vraća Gogić do Trajkovića, Milošević, Trajković, Radmanovac. Dobar pas prema Milisavljeviću, Gogić, greši Gogić, neprecizni Kruševljani. Da li će ukrasti Radić, tu je kapiten Petrić, aut za Kabel. Žestoko se krenulo u Kruševcu, 12. minut, 0-0. Bihorac. Vraća Igor Petrović, dobro Kecap. Krade ovu lotu, Kecap prema Milisavljeviću. Sam je Gogić. Kome će Gogić? Zasto je Gogić. Milisavljević. Ima li centar šuta? Milisavljević i dalje. Prolazi Milisavljević. Šutira Milisavljević, pravo ruke Vukliša, prvi aplauzi na gradskom stadionu Kruševcu za fudbalere Trajala. Vidite kako se žuri Bjekoviću, već u kontri Kabel. Centar šut prema Vladiću, interveniše Radmanovac, još jedna lopta prema Vladiću. Ilić, zadržava loptu Ilić, Govedarica.
još jednom Govedarica, Bijeković, Junior, još jednom Junior u offset poziciji. Fudbaleri Kabela pokušavaju da iznenade Trajalović u prvom poluvremenu, međutim, za sada ravnopravan duel. Vidjet ćemo ko će prvi pogrešiti. Radmanovac. Povučeni fudbaleri Kabela. Radić, treba to probiti. Vidite samo Juniora napred. Radmanovac zastaje. Trajković. Trajković prema Kecapu. Iskusni Kecap gradi ovu loptu. Milošević. Gogić. Moraće da se smiri Gogić. Nekoliko nepreciznih pasova. Pritisak fudbalera Trajala, ali za sada neuspešno. Nema one pravih akcija da se postigne gol, ali ima još do kraja prvih 45 minuta. Maltene pola sata ima vremena. Igor Petrović prema Kecapu, pada iskusni Kecap. Ima li faula? Nema. Aut za Kabel. Dosta se čuju, jedan i drugi trener, Vasiljević i Lazarević. Ko će do lopte, skače Milošević, Igor Petrović, Gogić, Stepanović, ume ovo Stepanović, pustio je prednost sudija, Milošević, Radmanovac. Dobro se kreću fudbaleri Kabela, zatvaraju svaki iole prostor. Prekršaj nad Radićem. Napravio Predrag Vladić. Vidjet ćemo da li će Milisavljević ubaciti ovu loptu ili odigrati pas. Prišao je Gogić ipak prema Radmanovcu. Širi ruke Igor Petrović. Ide lopta, ali ne baš najbolje. Napada Pantelić. Prilazi tamo Nikola Milošević, vraća se je Igor Petrović, Pantelić i dalje. Šutira, pogađa Trajkovića i dalje traje ofanziva fudbalera Kabela. Kočović, centar šut Kočovića, na pravom mestu još jednom Trajković. Kecap i Bijeković. Nije izašla, ali tu je Milošević i gol out. Lopta za golmana Stojanovića, kako jedna greška može da napravi opasnost po gol Trajala. Loš pas Radmanovca. Nije lopta stigla do Igora Petrovića i dobro je na kraju ispalo. 0-0, 17. minut. Gledamo jednu fair i otvorenu utakmicu u pravi derbi. Sedmo kola. Propušta Stepanović, trči Ivica Jovanović, vraća loptu Bihorac, golman Vukliš iz prve prema Junioru, bravo za Trajkovića, ispred Juniora Milisavljević iza glave prema Stepanoviću, gradića ovo Stepanović, još jedno Milisavljević, pas prema Gogiću, ide Gogić, ispred njega Vladić, dobro je aut za domaće fudbalere, brzo Stepanović i Milisavljević, ide Milisavljević, Milošević, dupli pas, ubacivanje u 16 terac Kabela, interveniša odbrana gostiju, vraća Trajković, koče do lopte, isprve Govedarica, postavio se Igor Petrović, vraća Filip Gogić, velika borbenost fudbalera Trajala, dobro je Stojanović, Stojanović prema Nikoli Radmanovcu, ide Radmanovac, tek sada prilazi Ivica Jovanović, Milisavljević, kroz noge Milisavljević, ne prolazi ova fora, Ilić, kontra odmah po desnoj strani,
Bijeković. Brzo se igra. Uklizao je Milošević, zaustavio za trenutak napad Kabela. Ilić. Pantelić. Kabel napada preko Juniora. Radmanovac glavom. U aut. Bijeković. Bijeković ubacivanje, interveniše Filip Gogić, vratio se. Još jednom Gogić. Pa ovaj Gogić nema prekršaja, šutira. Ilić neprecizno. Potrebno je dosta trčanja na ovoj utakmici. Gol out. Ostaje 0-0 u Kruševcu. Sedmo kolo prve lige Srbije. Kabel četvrti sa 11 bodova. Trajer šesti sa 10. Vodi Metalac sa 12 bodova. Stepanović. Da li će ovo proći? Ne prolazi. Bodri ga trener Lazarević. Mekanije mora. Pressing futbolera Trajala na polunovini Kabela. Dobro je skočio Radić ispred Juniora. Dobro se je zagradio Pantelić, prati ga Radmanovac, Pantelić i dalje. Ne treba praviti prekršaj, Pantelić zadržava loptu, vraća je prema Kočoviću. Kočović centrira, lopta dolazi do Govedarice. Interveniše za kratko Radić, dalje traje opasnost. Ilić, gubi loptu Ilić, ali za trenutak Govedarica, Bijeković. Bijeković i Igor Petrović. Bijeković prolazi, prilika i za malo da Kabel dođe do vodstva. Odlična akcija Marka Bijekovića, 21. minut utakmice, ostaje 0-0 u Kruševcu, kako je samo između dvojice futbolera Trajala prošao Marko Bijeković. Ostaje 0-0, maltene sredina prvog poluvremena. Idemo dalje, Trajal organizuje napad. Nemanja Trajković. Prilazi Stepanović, ipak lopta prema Radmanovcu. Ofanzivni bekovi Radić i Igor Petrović na svojim pozicijama. Šta ovo radi Radmanovac? Neverovatna greška. Junior napada. Junior napada. Šutirao je neprecizno. Mora Radmanovac mnogo ozbiljnije i drugačije da nastavi sa ovom utakmicom. Milisavljević, gradi Milisavljević. Gogić, Radić. Ne prolazi ova lopta. Vladimir Ilić vodi napad Kabela, krade je. Gogić imali prekršaja, nema, Radić, Milošević, pušta ovo sudija i gol out. Golman Stojanović prema Radmanovcu. Gogić. Ne stiže lopta prema Stepanoviću, teške su ovo lopte za napadače. Radmanovac, Radić, Milošević, pritiska Kabel, zato dolazi do ovakvih situacija da se lopta vraća golmanu Stojanoviću, Trajković. Još jednom Stojanović moraće da degažira, ipak prema Radmanovcu. Milošević. Želi Nikola Milošević da poveže svoje redove, ide Milošević prema Gogiću, zastaje Gogić. Trajković. Trajković pritiska. Dobro, lopta je stigla do Jovanovića, prilika za Trajal.
za malo da stigne do Gogića. Moglo je ovo i ozbiljnije da ispadne na kraju. Ovako ostaje 0-0. Lopta je stigla do Jovanovića, gledao je Jovanović gde se nalazi Gogić, uposlio, ali nije mogao Gogić ništa više. Odmah Habel na drugoj strani napada. Ilić, ali oduzima kecap. Jovanović, Stepanović, za malo da prođe pas. Napada Ivica Jovanović, Vukliš. Pušta ovo Radić. Aut za trajal. Sava Radić će izvesti. Aut, Milisavljević, nema prekršaja. Pušta agresivnu igru sudija Ostraćanin. Još jednom Radić. Prilazi Nikola Milošević, kome lopta? Prema Stepanoviću. Lopta za Kabel. Prema Vladiću, pao igrač Kabela, svira Ostraćanin prekršaj Radmanovca. Na travi igrač Kabela. Ne radi se o težoj povredi. Pantelić u pitanju. Đorđe Pantelić pokazuje da će predstavljati opasnost na ovoj utakmici za trajal Govedarica. Predrag Govedarica. Da li će ubaciti, šta će uraditi, vidjet ćemo. Lopta tamo prema Bjekoviću, interveniše Igor Petrović. Po levoj strani Igor Petrović i kecap. Govedarica, Bjeković. Ubacivanje Mandića. Prekršaj nad kecapom. Milošević odmah prema Radmanovcu. Kombinuju Gogić i Radmanovac, Milošević, čak tri igrača okružena oko Miloševića. Kažem, dobro se kreću fudbaleri Kabela, teško je probiti sredinu terena. Vidite, sa ovim loptama teško da će Trajal nešto više uraditi. To su pasovi dugi 30-40 metara i ima dovoljno vremena da odbrana reaguje. Aut za Kabel. Junior. Ilić. Trči Mandić, ispred njega Igor Petrović i dalje Mandić. Dobar šut Marka Mandića sa nekih 40-ak metara, zaista zaslužuje aplauze fudbaler Kabela, ali iznad gola, ostaje 0-0, idemo dalje, napada Trajal. Gogić. Radmanovac. Pogrešio je sada i Stojanović, bravo za Miloševića, kako se bori kapiten, svaka čast. Igor Petrović. Kratka lopta, Trajković i lopta za Kabel. Kočović, Kočović prema Vladiću. Uklizao je Radmanovac, a lopta za Trajal. Žestoko je Radmanovac uklizao, zakačio je jednog fudbalera Kabela i tek sada sudija Ostraćanin dozvoljava doktoru Brkljači da uđe i da mu ukaže pomoć.
28. minut utakmice, 0-0, fer je otvorena igra, malo šansi i s jedne i sa druge strane. Trajal još nije pronašao svoju igru. Kabelo došao da otvorenom igrom eventualno iznenade Kruševljane. Prijatno vreme za igru. Temperatura sigurno nekih 20-22 stepena. Nastavit će meč fudbaler Kabela. Mandić. Trajković. Trajković prema Petroviću. Nikola Milošević. Gogić i Radmanovac. Napada Junior. Trajković. Grade i traži igru, ali vidite vrlo teško i nervozno. Fudbaleri Trajala na današnjoj utakmici. Kabel rasterećen. Gogić vraća prema Radmanovcu. Golman Stojanović iz prve. Jovanović Stepanović. Milisavljević. Ide Milisavljević, vidite četvoricu igrača na nekih 40-ak metara. Gogić. Gogić u noge prema Stepanoviću. Milisavljević. Dobro je spustio Stepanović Milisavljeviću, ali iskusni internacionalac nije pogodio onako kako ume. Ostaje 0-0 u Kruševcu. Očekujem ubacivanje Vukliša. Kabel se do sada predstavio kao jedan ozbiljan protivnik. Trči Ivica Jovanović, očekuje eventualnu grešku. Još jednom Trajković. Pantelić. Pantelić Stepanović. Lopta prema Junioru. Bravo za Radmanovca. Prostor za Radića. Ide Radić. Gogić. Još jednom Radić. Radić traži Stepanovića. Interveniše Govedarica. Lopta do igrača u belim dresu. Imali tu je Radmanovac. Imali brže igre. Radić. Prilazi Milisavljević. Leva strana je, čini mi se, sa manje igrača u belim dresovima. Dobro je blokirao Radić. Makazicama Govedarica. Bori se Trajković. Ilić. Smiruje Pantelić. Smiruje Pantelić. Levo Bjeković, Pantelić. Nema ofsajd pozicije. Dobro je, Radić je sam. Da li mu neko prilazi? Milisavljević. Gradi loptu Milisavljević, još jednom Radić. Ne treba gubiti ovakve lopte. Greše i Novosađani. Jovanović, ne prolazi štikla. Lopta za Trajal. Radić će izvesti novi aut za Trajal. Kome dodati, Milisavljeviću ili Jovanoviću? Ipak prema Gogiću. Radmanovac moraće iz prve. Interveniše odbrana Kabela. Greši Kočović. Još jednom Radić. Gogić, sam je Milošević. Trajković. Traži loptu Igor Petrović. Milošević. Prolazi i Milošević. Kecap. Ide Kecap. I dalje Kecap.
Prati ga Pantelić, nema prekršaja, Igor Petrović ubacuje, Guvedarica interveniše, Milisavljević spušta iz prve odbrana Kabela, Radić vraća prema Jovanoviću, Jovanović do Radića. Pritisak fudbalera trajalo u ovim trenucima, 33. minut utakmice, 0-0 u Kruševcu, Milisavljević. Prilazi Milošević. Levo Igor Petrović, dobro je ovo radio kapiten. Dupli pas, Kecap Milošević, prilika za trajal. I podigao je zastavicu Nikolić, ofsajd pozicija, centar fora trajala. Lepa akcija, ali ofsajd pozicija, ostaje 0-0 u Kruševcu, 34. minut. Sastavio se trajali Kabel iz Novog Sada. Vukliš, Goran Vukliš, golman Kabel ubacuje loptu, dobro je skočio Trajković, Kecap. Gubi loptu Kecap. Ilić. Ilić prema Bjekoviću, odnosno Mandiću. Tek sada Bjeković, Bjeković prema Govedarici. Govedarica pokušava da prebaci odbranu trajala, nije uspeo, istračao je golman Stojanović i brzo prema Radmanovcu. Radić. Loše je ovo, mora bolje, preciznije. Đonom je igrao Milisavljević, prekršaj za Kabel. Uključeni su i reflektori. Kapiten Petrić, Junior, Junior i Radmanovac vode žestoku bitku. Kočović, vraća Kočović prema Iliću. Na drugoj strani Mandić. Centar šut, bravo za Radmanovca, nema prekršaja. Pao je Radmanovac i Junior u 35. minutu, Kabel vodi sa 1-0. Je nula za ekipu Karla Strelac, gola Nebo Junior. Centar for Kabela, Junior otresao je, kako tako da kažem, Radmanovca i neometeno postigao gol u 35. minutu, gosti vode sa 1-0. Na centru Ivica Jovanović, kaže, mora trajati mnogo zbiljnije i mnogo bolje u nastavku. Junior je iskoristio priliku koju su namestili fudbaleri trajala. Kecap, Milošević, Gogić, Radmanovac, Radić. Brzo se, kažem, vraćaju fudbaleri Kabela, grade prostor, Jovanović, krade loptu Kočović, aut za goste, dobro fizički pripremljeni. I zaista bit će teško futbolerima trajala na ovoj utakmici. Jovanović, Milisavljević, spred Milisavljevića Govedarica, Trajković prema Igoru Petroviću, trči Junior. Vidite kako su ovu loptu ukrali futboleri Kabela. Ilić, ofsajd pozicija, očigledna Pantelića. Đorđe Pantelić našao se u ofsajd poziciji, a gosti vode od 35. minuta sa 1-0. Junior je strelac. Radić. Nesporazum Milisavljevića i Radića. Kapiten Petrić, Junior spušta prema Vladiću. Bori se Milošević, Pantelić i Milošević. Gradi loptu Pantelić. Govedarica, Govedarica prema Kočoviću.
još jedan Govedarica. Kočović još jedna. Govedarica. Petrić. Dobro kombinuju futboleri Kabelo. Visoka lopta prema Junioru. Istračava Stojanović. Radmanovac. Gogić prema Radmanovcu. Čak četvorica igrača oko Milisavljevića. Kažem, kretnja Kabela na visokom nivou. Teško je to probiti. Radmanovac. Kome sad loptu? Prema Radiću. Radić je usamljen. Mora da vrati do Radmanovca. Trajković. Trajković traži Radića. Dobra lopta. Dobro je primio Radić. Stepanović. Stepanović prema Gogiću. I još jednom Stepanović, očekujem ubacivanje Stepanovića. Interveniše Govedarica, skače Radić. Prekršaj pravi Radić. Buni se Radić, smatra da nije bilo prekršaja, na travi je igrač Kabela. Petrić, kapiten Kabela, ustao. Sve je u redu, 40. minut utakmice, gosti od 35. minuta, golom Juniora vode sa 1-0. Vukliš bez prave prilike da se istakne. Skočio je Gogić, dolazi lopta do Pantelića. Mandić, novo ubacivanje. Interveniše Trajković, a ne stiže Igor Petrović. Udarac iz ugla sa desne strane za Kabel, vraćaju se Kecap i Ivica Jovanović. A ovo će izvesti Petrić. Vraća Petrić prema Bjekoviću, u centar šut, dobro su je postavili odbrambeni fudbaleri Trajala, Milisavljević glavom, ali samo do Pantelića. Nastavlja se napad Kabela. Bjeković, novo ubacivanje prema Junioru, odnosno Bihorcu. Dobra intervencija Radmanovca, imali brže igre. Prekršaj nad Milisavljevićem. Opominje sudija Govedaricu. Poslednja opomena sudija Ostraćanina. Milošević. Milošević brzo prema Petroviću, prilazi Stepanović, tu je i Kecap. Stepanović, Milošević, prolazi Milošević, evo, ovo je sada za žuti karton. Baš tako. Žuti karton za Predraga Govedaricu. Dobro je zakačio Miloševića. Ima još 4-5 minuta do kraja poluvremena. Ima još vremena. Milošević. Usamljen Ivica Jovanović, tamo na 16 metara, Milisavljević. Dalje Milisavljević, sredina najgušća, zadržava loptu Kecap. Kome dati da vrati jedino Radmanovcu, a ovaj do golmana. Loš napad Kruševljana. Stojanović, Trajković. Čak petorica igrača u odbrani Kabela. Gogić, Milisavljević, vidite, trojica, četvorica kod Milisavljevića, Radić, imali centar šuta, pokušao je Radić, pogodila lopta Kočovića, aut za trajal, Milisavljević, centar šut Milisavljevića i golman Vukliš hvata loptu.
Čeka Vukriš da njegovi igrači zauzmu pozicije. 43. minut. Kabel vodi sa 1-0. Milošević glavom. Stepanović nema prekršaja. Radić vraća glavom, mogu i da smiri. Krade loptu Milisavljević. I dalje Milisavljević. Dosta je to sporo. Junior. Ide Junior. Kako samo drži ovu loptu Junior. Ilić prema Mandiću. Još jednom Ilić. Ilić i Mandić kombinuju. Prati Igor Petrović. Gube loptu Novosađani. Prilika za kontru. Usamljen Ivica Jovanović. Kako se samo vraćaju igrači u belim dresovima. Kratko je ovo bilo. Mandić prema Panteliću. Pantelić Ilić. Krade loptu Gogić. Greši Gogić. Govedarica. Govedarica greši Govedarica. Milošević. Milošević, Radmanovac, Petrović. Out za trajal. Poslednji minut prvog poluvremena. Vidjet ćemo koliko će nadoknaditi ostraćeni prvo poluvreme. Radić. Radmanovac. Levo je Igor Petrović, prime loptu Igor. Kome dati? Stepanović. Prati ga Ilić, prolazi Stepanović. Milošević. Milošević prema Milisavljeviću. Milisavljević, Stepanović, Radić, prilika za centar šut. Pokušao je Radić i dobro, korner za trajal. Vidjet ćemo Manojlovića, četvrtog sudiju iz Knjaževca, šta će pokazati, minut dva sigurno, nadoknade. A Stepanović će izvesti udarac iz ugla sa desne strane, minut nadoknade prvog poluvremena. Odlično Stepanović, glavom Trajković, ostaje 0-1 u Kruševcu. Gosti su došli do vođstva u 35. preko Juniora. Svakog trenutka očekamo kraj prvih 45 minuta u Kruševcu. U pitanju je sedmo kolo prve lige Srbije. Trajal, Kabel 0-1. Vukliš. Ubacuje Vukliš. Skraču Junior i Trajković, Stepanović, Milisavljević. Milisavljević prema Jovanoviću. Kapiten Petrić u aut. Imali vremena. Jovanović, kome dati loptu? Kecap, Kecap Jovanović. Novi aut. Radić. Radić prema Milisavljeviću. I ovog trenutka sudija Ostraćanin označuje kraj prvih 45 minuta. U Kruševcu Kabel vodi protiv Trajala sa 1-0 golom Juniora u 35. minutu. Očekujemo mnogo bolju igru fudbalera Trajala u nastavku. Da,